Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Ruske federacije Aleksandra Bocan-Hrčenka, koji je rekao da je ministar Lavrov onemogućen da dođe jer avion ruske vlade nije dobio neophodne dozvole za prelet na ruti do Beograda, uručivši predsjedniku Vučiću odgovarajuće dokumente. Također je izrazio zahvalnost srpskim vlastima na pomoći u pripremi posete. Predsjednik Vučić je izrazio nezadovoljstvo zbog okolnosti koje su sprečile dolazak šefa ruske diplomatije Lavrova. On je rekao da će Srbija uprkos svemu čuvati nezavisnost i samostalnost u političkom odlučivanju, nastaviti evropski put uz negovanje tradicionalnih prijateljskih i partnerskih odnosa sa zemljama na svim kontinentima i očuvanje vojne neutralnosti. Na sastanku je rečeno da se očekuje da uskoro dođe do sastanka šefova srpske i ruske diplomatije Nikole Selakovića i Sergeja Lavrova. Predsjednik Vučić je rekao da se nada da će se uskoro vratiti vreme mira i saradnje, te da će dijalog i razgovor postati jedino sredstvo komunikacije u savremenom svetu. Predsjednik Vučić i ambasador Bocan-Hrčenko razgovarali su o brojnim temama iz bilateralnih odnosa Srbije i Rusije, konstatujući neophodnost detaljnih razgovora na svim nivoima. Predsjednik Vučić je rekao da će tokom dana srpskoj javnosti da objasni detalje vezane za posetu ministra Lavrova.